الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، mi smo došli do 140. ajeta, kome uzvišeni Allah azzawajal kaže: Em tekuluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wa Lasbata kanu hudana wa nasara kul antum a'lamu amillah wa man azlamu mimman katama shahadatan 'indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Kako govorite da su Ibrahimi, Ismaili, Ishaki, Jakub i unuci Jevreji bili, odnosno kršćani, reci, znate li vi bolje ili Allah? Zar ima iko nepravedniji od onoga koji istinu skriva, smatrajući da je od Allaha? A Allah motri na ono što vi radite. Ili znajući da je to od Allaha. Istinu skriva, zna da je od Allaha. Reci, o Allahov poslaniče, zar se vi sa nama raspravljate o poslanicima da su bili ove ili one vjere? A oni su u stvari svi bili muslimani, svi su bili, a pozivali din islamu. Zar vi bolje znate ili Allah? U ovome je osuda onima koji su govorili da su poslanici bili ove ili one vjere. Svako je sebi svojatao poslanike. Pa je uzvišeni Allah osudio to ovdje na ovaj način. Tim riječima što kaže, zar vi znate bolje od Allaha? Vi znate ili Allah zna? Ko bolje zna? Znači, nisu bili ni jedno ni drugo. A ima li nepravednijeg onoga, od onoga koji istinu skriva, znajući da je došla takva od Allaha? Ovdje se kaže, omen azlemu, a ko je nepravedniji? Znači, nema nepravednijeg od tog koji tako postupa. Nema nepravednijeg. Koji istinu skriva? Misleći ovdje po jednom tumačenju da su bili poslanici na islamu, da su bili muslimani, da su pozivali, znači, čistom monoteizmu, a neki učenjaci kažu skrivanje osobina i svojstava opisa poslanika koji su došli u ranijim knjigama. Iako je prvo spomenuto, više odgovara samom kontekstu. Da se misli na šta? Da poslanike, na njihovo vjerovanje, jer spomenuti poslanici ovdje, pa prije da će biti ovo tumačenje prvo da je ispravnije. Om Allahu bi ghafilin amma ta'melun, Allah nije nemaran, to jeste Allah motri na ono što oni rade. Allah motri na njihove postupke. Tilke ummetun kad halet leha ma kesebetu lekum ma kesebtum, ora tuselune amma kanu ya'melun. To je narod koji je bio i prošao i njega čeka ono što je zaslužio, i vas će čekati, i vas čeka ono što ste zaslužili, i vi nećete biti pitani za ono što su oni radili. Ovaj ajet je ponovljen po drugi put i on obuhvata u sebi, sadrži u sebi prijetnju. Sadrži u sebi prijetnju i plašenje. A ako su poslanici ti koji su bili i prošli, ako će oni biti pitani za svoja djela i odgovarati za svoja djela, onda su ljudi obični preči da budu ti koji će biti pitani, koji će odgovarati. Pa je ovdje pripriječeno, znači, i zbog toga je ovaj ajet ponovljen. Zbog toga je ovaj ajet ponovljen i bilo je neminovno naglasiti, znači, ponoviti ovo značenje.
Potom je uzvišeni Allah azzeđel govorio nam u nekoliko ajeta, u skupini jednoj ajeta o kibli. Pa je počeo govor o kibli ajetom u kome kaže se je kulu subhahu minan nasi ma wallahu man qiblatihim allati kanu alayha kul lillahi al-mashriq wal-maghrib yahdi man yasha ila siratin mustaqim. I kazaće neki ljudi koji su bili plitke pameti, šta ih je odvratilo od kible prema kojoj se okretali? Reci, Allahu pripada istok i zapad. I on ukazuje kome želi na pravi put. Reći će malo umnici od ljudi. Sefih je onaj koji ima nedozrelu pamet. Pamet koja je, znači, uveliko krnjava. Reći će šta ih je odvratilo od kible. Ovdje se je kulu, kazat će, ovdje je došlo za buduće vrijeme. Kazat će. Ali oni su to već kazali. Pa je budućim vremenom ukazano na događaj koji je prošao. A to u sebi sadrži posebnu poruku. A to je da će oni to stalno ponavljati i govor, da to neće lako izbiti iz glave svoje. Pa šta im je? Malo, malo, pa šta im je? Pa šta im bi? Pa prođe vremena i vremena, pa šta im bi? Zbog čega su? Kako su? Znači, to će se ponavljati. Jer se radi o krucijalnom pitanju i on to neće tek tako lako preboljeti, jer okretanje prema jednoj ili prema drugoj strani nosi, znači, razno razna značenja. Pa će to, znači, ponavljati i o tome će stalno govoriti. Ko su ti ljudi koji su ciljani ovim ajetom? Razilaženje među mufesirima. Jesu li to Jevreji koji su boravili tada u Medini? Jesu li to munafici? Jesu li to Kurejšije? Znači, imamo različite tumačenja među mufesirima. Pa su neki govorili, Muhammed je sve pobrkao, više ne zna ni tamo, ni vamo, gdje će se okrenuti, a tako. Munafici su govorili, ma Allahum, ku se okrenuše, pa se smijali, smijavali se s otim. A Kurejšama je to posebno, jel tako, bilo teško. Svi su poštovali Kjabu, cijenili Kjabu i sada su jedan put Muhammed s.a.v. okrenuo od Kjabe. Pa je to bio ispit za bolesna srca. Da se ispite, jel tako, ta bolesna srca. Jer oni su govorili, ti malumni, šta su oni govorili? Oni kažu, vidite, ako je Muhammed bio, kada se okretao prema Kjabi, u pravu, pa se sad okrenuo prema Bejtul Maktisu, on je u krivu, u grešci je. A ako je okretao se prema Kjabi, pa to bilo pogrešno, pa se sad popravio, pa se okrećio prema Bejtul Maktisu, opet je radio pogrešno. Znači, Muhammed i njegovi sedbenici u svakom slučaju imaju grešku. Bilo da su je popravili i da je nisu popravili. Uglavnom, oni su uvijek šta? U grešci. Može li se ovako kazati? Allahov poslanik, kada se okrenuo prema Kjabi, okrenuo se po naredbu uzvišenog Allaha. Ako se okrenuo od Kjabe, opet je naredba. Pa ne može razum suditi din islam. Nego ti se okrenuo, kako ti uzvišen je? A Allahu pripada istok i zapad. Naređuje, možeš se okretati. Kako ti, gdje ti naredi, ti se tu moraš okrenuti, to je to. Da nam svaki namaz naredi, da nam je napravio 10 kibli, da se moramo u svakom namazu okrenuti prema drugoj kibli, morali bi se pokoriti. To je uzvišenog Allaha, njegovo pravo da propisuje šta želi, a naše je da kažemo, čuli smo i pokoravamo se. Međutim, ljudi koji dođu i koji svojim razumom žele suditi Allahove vjeri ili mogu mijenjati kako žele u svojoj vjeri, naravno da će kazati tako, da će uvijek dovoditi upitnim propise i ono što je uzvišeni Allah, tebareke ve teala, objavio. I ovome je, braću, jedna jako bitna poruka. A to je da mi Kjabu poštujemo i cijenimo i volimo šerijatskom, a ne emotivnom ljubavlju. Jel u redu? Da je bila emotivna ljubav, kada je došla naredba da se okrenemo leđima Kjabi, to ja ne mogu nikako prihvatiti. Moje to emocije, to ne mogu sažvakati. Nema tu emotivne ljubavi, tu je šerijatska ljubav, i poštuješ je, i cijeniš je, i voliš je shodno onome kako je uzvišen je Allah šta. I zato namaz, kada se ljudi okretali prema Bejtul Maktisu, je bio bolji od namaza prema Kjabi. Naprotiv, namaz prema Kjabi je bio batil. Ko bi se okrenuo prema Kjabi, klanjao, namaz bi on bio neispravan. Tako da tu nema emocije, ne igraju šta, nikakvu emotivni nekakvi pristupi tu ne prolaze. Nego znači, zna se zbog čega i kako.
Pa tako, svi prigovori su prigovori kada razum prigovara, ali tako, ovaj din islamu, što je samo po sebi, znači, je tako, neprihvatljivo. I zato, braćo, je naša ljubav prema Bejtul Makdisu i prema Mesiru Laksau, je šerijatska ljubav, nije emotivna. Nije emotivna. Iz toga, kada bi danas se muslimani složili, slože se muslimani da oni predaju drugima Bejtul Makdis, Mesiru Laksau. I kažu, mi se dogovorili, sjeli, ili Palestinci se tako dogovore. Naravno, Palestinci naljuće se na nas kazati, mi se dogovorili tako, a mi se žrtvujemo ovaj, u odbrani Bejtul Makdisa. Kada bi se dogovorili i kazali, mi ćemo to prepustiti nekome, to je isto kao kada bi ti rekao svome komši, vidi komšo, ja sam odlučio da tvoj stan prepustim drugom čovjeku da stane u njemu, da ti više nisi u njemu. To nije tvoje vlasništvo. Ti ne možeš, ono što nije tvoje vlasništvo, ne možeš se toga odreći. To nije tvoje. I kojim pravom bi ti mogao nakon toga doći odreći se nečega što ne po... To posjeduje ummet u cijelosti i opet je to nešto što je uzdišeni Allah učinio posebno vrijednim i nama ga poklonio i opet nemamo pravo time da raspolaš. Kao što nemaš pravo da uništiš svoje tijelo i bilo čime da mu naudiš, tako nemaš pravo da naudiš onome što je uzdišeni Allah odabrao, a to je nama dao kao blagodat. Ja tako da se time služi. Džamija koja je izgrađena u isto vrijeme kada i Mesdžidul Haram. Tih 40 godina među njima razlike što je došlo u hadisu Ebu Zera, to je za historiju kao jedna stotinka ili manje od toga za jedan dan. Ništa, 40 godina u historiji ni ništa, ne postoji. Pa se niko nema pravo odreći džamije, znači koja je prva džamija ili ujedno napravljena s prvom džamijom, neposredno nakon nje i postavljena na zemlji da se uzvišeni Allah obožava. I gdje je dozvoljeno čovjeku da posebno pribavi sebi jahalicu ove ili one vrste i da ode radi ibadeta. Čovjek može otići u drugu džamiju nekakvim drugim motivom i povodom, ima lijepo predavanje, može otići 1000 kilometara radi predavanja, ako mu se ide i da posluša, da se vrati u tu džamiju. Ali ne smije tamo ići radi ibadeta. Smatrajući da je tamo ibadet vredniji u druge džamije. A za ovu džamiju smiješ otići. Nalazi se u blagoslovljenoj zemlji, na blagoslovljenom mjestu i posjeduje je blagoslovljeni ummet. Allah je dao tom blagoslovljenom ummetu, ummetu Muhammeda s.a.v. kakav se nije na zemlji pojavio i neće se nikad pojaviti ummet poput ovoga. Allazi barakna haulahu. Bereket. Vajalna bejnehum vo bejnel kura allati barakna fiha kuran zahiratan vo kaderna fiha sejr. Siru fiha alejalije vo ejame naminin. Uzvišeni Allah u drugom ajetu kaže i učinili smo između njih i mjesta koja smo blagoslovili, vidna mjesta koja su bila tu. A mjesta koja su blagoslovili ovdje su mjesta Šama. I kaže uzvišeni Allah azza wa jal: "Wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil-alamin." I kaže mi smo izbavili njega i Luta, Ibrahim alejhiselam i Luta, u zemlju koju smo blagoslovili svjetovima. Zemlja Šama. I kaže uzvišeni Allah: "Wa li Sulejmana riha asifata tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in 'alimin." I kaže, Sulejmanu smo dali jak, žestok vjetar koji je duvao po naredbi njegovoj u zemlju koju smo blagoslovili. Zemlja Šama. Pa je zemlja Šama blagodat i bereket koji je uzvišeni Allah počastio ovaj ummet tom zemljom. I došlo u hadisu koga bilježi imam Ibn Mađe u svojim sunenima sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao od Abdullah ibn Amr ibn Asa radijallahu anhu. Kaže kada je Sulejman alejhi selam gradio Bejtul Makdis. A dobio je za tri stvari.
Dovio je, kaže, kada je završio, misli se kada je gradio, to jest kada je obnavljao. Jer između Ibrahima, ali i Sulejmana je dug vremenski period. Kada je, kaže, završio sa gradnjom Betul Maktisa, dovio je rekao, es'eluke Allahumme inni es'eluke hukmen yusadifu hukmek. Kaže, ja molim te, gospodaru, kaže, da ono što ja procijenim ili ono kako ja odredim, da u mojoj toj procjeni i u mome hukmu, u mome sudu, da bude uvijek ono čime si ti zadovoljan. I da se to poklopi s onim što ti želiš i voliš. I dobio je es'eluke mulken la yanbaghi li ahadin min ba'di. I da mi daš vlast koju neće imati niko nakon mene. I dobio je treće, kaže, wa alla yadkhula ahadun hadha al-masjid la yuridu illa as-salata fihi illa kharaja minhu ka yawmi waladathu ummu. Kaže da kogod uđe u ovu džamiju i ne ulazi u nju nego zbog namaza u Mesdžidu Al-Aqsa, kaže da iziđe iz nje kao na dan kada ga je majka rodila, da nema grijeha nikako. Pa kaže poslanik sa nakon toga, kaže, što se tiče prve i druge stvari, kaže, to mu je dato. Tako uzvišeni Allah kaže, wa Davude wa Sulejmane iz jahkomani fil hars iz nefešet fihi ganemul qavmi wa kunna li hukmihim šahidin fe fahamnaha Sulejman. I Davud i Sulejman su sudili po istom pitanju. Ovce opasle imovinu drugog čovjeka i sudili po istom pitanju. I kaže uzvišeni Allah, kaže, i mi smo dali Sulejmanu veću razboritost. Znači, Sulejmanov hukm je bio ispravni sud. Od suda njegovog babe, poslanika, salavatu rabbi wa salamu alaihima. I kaže za vlast, kale rabbi hfir li, waheb li mulken la yenbaghi li ahadi min ba'di, innaka antal wahhab. Kaže, oprosti mi i podari mi vlast koju neće imati niko nakon mene. Pa mu i to dato. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, wa arju an yakuna kad u'tiya ath-thalitha. Kaže ja očekujem, molim Allaha da bude da je njegova treća doba primljena. A to je ko uđe u džamiju i klanja, da iziđe kao na dan kada je majka rodila. I došlo u hadisu koga bilježi imam Hakim u svojem Mustadreku. Kaže za njega Hakim i Zehebi i Šejh Albani, kaže da je vjerodostojan. Od Ebu Zera, kaže, sjedili smo jednog dana sa poslanikom sa osrme i raspravljali se. U stvari, kaže, mi smo se, tu smo razgovarali o znanju, o nauci, kaže, pa smo između ostalog spomenuli i pitanje čija je džamija bolja. Džamija poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ili džamija Mesdžid Al-Aqsa. Koja je bolja? Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, namaz u ovoj mojoj džamiji je bolji od 4 namaza u njemu. U Mesdžid Al-Aqsa. 4 namaza. Znači, biva 250 namaza, a ne 500, kako je poznato među ljudima. Kažu, Mesdžid Al-Aqsa 500. Ne, nije 500. Hadis o 500 su daif, svi. Ispravno je da je 250. Kako došlo ovome hadisu? I kaže ovako, doće vrijeme. Kaže, dalje poslanik sa ovome hadisu. Kaže, doće vrijeme kada će čovjek koji ima šatnu feresihi minel ard jera minhu bejtel maktis. Ima, kaže, toliko zemlje svoje na koju se može smotati jedan konopac kojim se vadi voda iz bunara ili vežu se životinje. Može se smotati, znači, na to mjesto da stane. Koliko stopala zauzme ili malo više od toga. I kaže, s tog mjesta vidi Bejtul Makdis, kaže, to će mu biti bolje nego Dunjaluk i sve što je na Dunjaluku. Doći, kaže, takvo vrijeme. Ali to stojanje i ta poruka da vidi Bejtul Makdis, to ima svoje značenje. Nije vidi ispred sebe more, vidi planine. Vidi Bejtul Maktis tog mjesta, to gdje stoji mu je bolje dunjaluk nego sve što je na dunjaluku. Pa je naša ljubav prema Bejtul Maktisu šerijatska. A nije ljubav emotivna, je li tako?
koja, kako emocije opadnu, tako i ta ljubav opada. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla zamijenio tu kiblu drugom kiblom. I pogledajte, mudrost u tome je da Meka bude kibla. Možeš doći u to mjesto, u bilo koje doba godine skinuti svoju odjeću kompletnu, samo uzeti dva platna i da ti ne šteti. Na bilo kom drugom mjestu da se tako našao, vidio bi kakvo je stanje i kakav je hal. Tako. Pa je uzvišeni Allah to učinio, kaže u neki centrom zemlje, doćemo do toga narednom ajetu. Je li centar zemlje ili nije centar zemlje? Shodno šerijatskom mjerilu. A nauci je ostavljeno da ispituju i da istražuju, to je njihovo. I kaže se da Meku nikada nije potres zadesio. Tako neki kažu, međutim, koliko sjećam da je bilo nekakvih uzdrmavanja u Meki, tako da nije bilo, kažu nije bilo, nije nikada, stanovnici Meke nije nikada zemlja progutala. Nije nikada, znači, bilo potiranje stanovnika Meke. Može biti osoba kažnjena, ali stanovnici Meke ne. Tako da je Meka, znači, posebno mjesto. Kaže Abdullah ibn Omar, kako je došlo u najpoznatijim hadijskim zbirkama, kaže, ljudi su bili na sabah namazu u mesdžidu Kubao. Sklanjali su sabah namaz. Pa je došao glasnik i kaže, ove je večeri objavljen poslaniku, sa osemu je objavljen Kur'an. Kaže, naređeno je da se okrene prema Kjabi, pa se okrenite. Pa se okrenuli prema Kjabi. A njihova lica su tada bila okrenuta prema Šamu, pa se okrenuli jednostavno prema Kjabi. I došao kod Buhari i kod Muslima, od Bera ibn Aziba, radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik, sa osemu, okretao se prema Bejtul Maktisu 16 ili 17 mjeseci. Potom je naređeno da se okrene prema Kjabi. A volio je da bude okrenut prema Kjabi. Pa je prvi namaz koji je klanjao ikindiju. Namaz prema Kjabi. Pa je izišao čovjek i došao do ljudi koji su klanjali, a bili su na ruku, i kaže, svjedočim, kaže da je poslaniku sa osam naređeno da se okrene prema Kjabi. Pa se okrenuli prema Kjabi. Ovdje se spominje ikindija namaz, da je bio prvi namaz koji su obavili muslimani prema Kjabi, dok se u jednom rivajetu spominje sabah namaz. I to je mesdžidu Kuba. Jer stanovnici Kuba su tek naredni dan saznali za promjenu kible. A kaže se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao podne namaz u mesdžidu Beni Seleme. To je sad onaj mesdžid al-Kiblateini, što se zove. Pa da je tu došlo do promjene u namazu, pa prvi namaz koji je klanjao prema Kjabi bio je u njegovoj džamiji sallallahu alejhi ve sellem, ikindija, a ovi ste onda to kasnije čuli ujutro mesdžidu Kuba, kasnije, znači, čuli da je došlo do promjene čega? Do promjene, znači, kible. Pa se promijenili, pa neki učenjaci kažu da su. Jer pazite, kada se okrenu, imam dođe na kraju, žene budu napred, na početku džamije onda. Pa moralo se sve to rotirati tako. Da prođe sada na mjesto gdje je kibla, posle njega onda muškarci, posle toga, jel tako, ko? Djeca i žene, kako već ide poredak, jel tako, kako došlo u hadisu, Šehr ibn Haušeba, jako je daif, taj poredak, jel, on je u hadisu je došao kod imama Ahmeda i kod imama Nesa, i on nije vjerodostojan. Pa se morali svi rotirati. I nije to napravo nikakvu zbrku da su kazali, ja da je neko rekao da sam, vallahi, ne znam kako sam klanio i šta sam klanio. Fin namaza. Zamijeli se, nikakvih problema nema. I ovo znate danas kada dođe negdje, kada malo odstupa kibla pravac kible malo odstupa i kaže, ljudi, malo ima odstupanja. Treba ovako okrenuti. Može rat biti. A sahabi su okrenuli za 180 stepeni bez ikakvih problema. Jedan čovjek došao bi možda kaže, živ bio, idi prvo ospavaj. Istuširaj se, osvježi se malo.
Možda si tako, možda si pobrkao, možda si... Jedan čovjek došao, obavijestio, cijela džamija okrenuo. I nikakvi, niko nakon toga nije, ne znam da je prenio, i bila je zbrka po džamiji, i čuli se glasovi, i ništa. Završen namaz, kao da ništa nije bilo. E tako bi din islam trebao da izgleda kod vjernika. Da ga tako, jer došao je kao milost, a nije došao da te ovaj, u bilo kom pogledu da te opterete. Nego ljudi ti koji opterećuju sami sebe. Pa se kaže da je prvi koji je klanjao prema Kjabi tada bio Said ibn al-Mu'alla. Ako sjećate Said ibn al-Mu'alla, mi smo o njemu govorili kad smo govorili o suri Al-Fatiha. Kada je on bio u džamiji s poslanikom, pa krenuli, kaže, poučit ćete najboljoj suri, kaže u Kur'anu prije što iziđemo. Pa je spominjao, tako, hadis Said ibn al-Mu'alla. On je došao, je poslanik, držao hutbu prije ikindije namaza, hutbu, ne misli se znači da mora biti, ali tako nije džumanska hutba, nego obraćao se ljudima, govorio im. Pa su oni to čuli, pa je rekao svome Jaranu, hajde, kaže, da, kaže, klanjamo ja i ti, kaže, odmah prema Kjabi, da budemo prvi koji smo klanjali. Tako je došao kod imama Nesaji i kod Tabaranije, i kod Bezara u Musnedu i drugi, pa su njih dvojica klanjali, kažu da je on bio prvi koji je klanjao. Međutim, je li bio prvi u stvarnosti? Ako je bila promjera u Besidu Beni Seleme, Besidu Kibletein, onda je to bilo prije, pa je nakon toga došao poslanik, sam pa govorio ljudima prije i Kindije, pa je prvi namaz bio šta prema Keabi. Uglavnom, došlo je znači do promjene, jeli, kible. Dobro. Islamski učenjaci se razilaze koliko dugo je poslanik u Medini klanjao prema Bejtul Maktisu. Pa je došao od Isra ibn Aziba, kao što su spomenuli, šta, 16 ili 17 mjeseci, da je toliko klanjao. Međutim, zabilježi ima Mahmed u svome Musnedu od Ibn Abasa. Marivajt od Ibn Abasa, vjerodostojan. Šejh Šuajb Arnaut kaže za njega da je vjerodostojan. Da je Ibn Abbas rekao, klanjao je poslanik sa osnovime 16 mjeseci, bez sumnje. U ovom skladu je 16 ili 17. Ovdje se kaže 16 bez čega? Bez sumnje. 16 znači bez i ovdje. Kaže Jahja ibn Sa'id, da je Sa'id ibn Musaib rekao, kaže, došlo je do promjene dva mjeseca prije bitke na Bedru. Da je bila promjena kibla. A Ibrahim ibn Ishak kaže, došla je u mjesecu Ređepu druge hidžreske godine. Ko će mi odgovoriti kakva je razlika između ova dva mišljenja? Bila je, promjena je bila dva mjeseca prije bitke na Bedru. I ovdje se kaže, bila je promjena u Ređepu druge hidžreske godine. Kakva je razlika u mišljenjima? Gdje je razlika? Nema razlike. Molim? A ova je rekao dva mjeseca prije bitke na Bedru. Dva mjeseca prije Ramazana. To je tu. Jedno te isto. Nema razlike. Znači, prije Ramazana imate, znači, Ševal. I ovo je bilo u... A imate Šaban. I prije toga, znači, imate Ređep. Tako. Pa je to jedno te isto. Ibn Hibban kaže, bilo je, kaže, promjena je bila, kaže, nakon 17 mjeseci i 3 dana. Kaže, poslanike, salo sreme, kaže, klanjao od kako je došao u Medinu, a 12. Ribiula Uvola, pa je klanjao, kaže, sve do 15. Šabana. Pa je, kaže, bilo ovaj, da je bilo tu 17 mjeseci i 3 dana.
Pa je nakon toga se okrenuo prema Kabi. Isto se islamski učenjaci razilaze kako je došlo do okretanja prema Bejtul Maktisu. Kako je došlo do okretanja prema Bejtul Maktisu? Pa neki učenjaci kažu to je bio ičtihad poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je ičtihadio da se okrene prema Bejtul Maktisu. Ovo mišljenje nije jako. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne može ičtihaditi u vezi s takvim pitanjima. U vezi s takvim pitanjima nema ičtihada. Može ištihad poslanik kako da vodi državu. U nekim pitanjima vezanim za rat. U nekim pitanjima vezanim za sudstvo, da presudi. Može li tu ištihad ili mu dolazi objava? Zar nije rekao poslanik u hadisu, Umu Seleme, kaže, ljudi se spore i kaže, dolazite kod mene. I ja sudim, kaže, shodno onome što čujem od vas, a možda od vas neko rječiti i dođe sa, on svoj dokaz, tako upakuje ga, on njega utegne, ovaj ne zna kazati šta je bilo. Kaže, ja mu presudim, kaže, presudio sam mu komad vatre džehenemske, ako hoće neka je uzme, neka je ostavi. Ja sudim na osnovu što čujem, jel tako? Pa ičtihad je tu poslanik, a ne može ičtihad po pitanju kible, tu nema ičtihada. Tu nema, znači, nema ičtihada. Onda ajet u kome se kaže ovdje وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا i mi nismo učinili kiblu na kojoj si bio, jasno ukazuje da je poslanik, da je uzvišen Allah, da je to od njega odredba. Da to nije, znači, od poslanika, jeli, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Pa je to, znači, to okretanje od uzvišenog Allaha dar ljudima. I kažu učenjaci da uzvišeni Allah nije nikada dao ili nije dao nešto našem poslaniku, a da ni slično tome nije dao svome umetu. I o tome koje je najljepše govorio imam Šaltibi u svome dijelu El Muvafakat. Ima dijelo koje je El Muvafakat u 6 ovakvih tomova je štampano. Ovo dijelo za njega imam Šaltibi rekao, kaže, ne dozvoljavam nikome da ga čita ko nije dobro naučio vjeru. I valorizaciju mu radio šejh Mešhur Hasan al-Salman. Bio sam jedne prilike kod njega u biblioteci njegovoj, u stvari u kući sam sjedio kod njega i ispričao mi je san vezan za ovu knjigu. Njega je nazvala jedna žena iz Rijada i kazala mu, kaže, da ti predložim, kaže, da uradiš valorizaciju ove knjige. Kaže, pa sam klanjao istiharu, kaže, dugo, znam šta je ta knjiga. I upusti se, kaže, u takav jedan projekat, to je, kaže, opasno. Pa sam, kaže, jedno večer usnio u snu, da idem ulicom i, kaže, ljudi svi bježe iz zgrade. Kaže, u zgradi ima lab. Kaže, pa sam pitao gdje je lab. Kaže, tu i tu. Kaže, pa sam došao do zgrade, ušao u zgradu i ušao, kaže, popio se. I ušao, kaže, kod lava. Sjeo sam kod lava, pitao ga, kaže, neka pitanja. Kaže, pa mi je odgovorio. Kaže, pa sam se zahvalio i izišao kaj napolje. Kaže, pa sam to protefsirio da je lav, imam Šaltibi, autor ove knjige. A da je visoka zgrada njegova knjiga. I kaže, pa sam odlučio se da krenem. Pa je završio i onda je predgovorio, napisao Šejh Bekr Ebu Zejd, jedan od velikana, koji nije na stepenu ispod Ibnu Baza, Ibnu Sejmina i te elite. Od najveći učenjaka današnjice. On je napisao predgovor i pohvalio, kaže da nikad nije bolja valorizacija knjige urađena. Kaže, očekivao sam da to neko uradi i kaže, napokon, kaže, to je došlo. Imam Šaltibi u ovoj svojoj slavnoj knjizi u drugom tomu od 415. do 438. strane je navodio ovo što sam vam kazao, da poslanik Falsarem nikada nije dobio nešto od blagodati, od odlika, a da njegov umet nije nasuprot tome dobio nešto što liči tome. Jel u redu? Pa je on najbolji poslanik, a mi smo šta najbolji? Mi smo najbolji umet. On će na sudnjem danu činiti šefati i mi ćemo na sudnjem danu činiti šefati, imamo pravo. Jel u redu?
Znači, i tako je spominjao ovdje 30 primjera je spomenuo. Ja bih volio da i možemo pročitati ova zajednički. Ovako, međutim, to izlazi iz ovaj tematike naših predavanja. Ne bi, znači, bila tematika tog predavanja ono što želimo. Uglavnom, ovaj poslanik imao objavu, dobio, mi imamo šta? Snove. Snove. A to je 46. dio poslanstva, u redu. Znači, ima poslanik, faltam odliku, i mi nasuprot toga šta imamo? Ima. I tako imam ovdje spominjao, znači, ovaj imam, Šatibi je spominjao, brojne odlike, Allah uzvišeni, ovaj teslim čini poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, to je učinio i Hatidži. Šta kaže kad došao Džibril, kaže prenesio i kaže selam od njenog gospodara i od mene. I tako, znači, poredke 30 dokaza iznio ovdje u svojoj knjizi, znači u vezi s tom činjenicom. Pa je umet blagoslovljen. Pogledajte zapadnjačkog umeta. Živi babo, ovaj, dok je babo, ne znam, malo ovaj, u godine ušao, odmah u starački dom. I ne vidi ga dok ne jave mu da je umro. Ja sam jedne prilike bio radio s jednim zapadnjakom, tako. I javili mu da mu je majka umrla. Kaže, dobio sam, kaže, poruku. I nastavio rad do kraja radnog vremena, kao da se ništa desilo nije. Ti ljudi, znači, bez osjećaja, bez... Babu iz kuće, a kera u kuću. Pogledajte, umet muslimana koji je shvatio i razumio svoju vjeru, babo ostari i spreman je, znači, do zadnjeg, ja zna da je džennet ispod tako babinih nogu, kaže simbolično, jer nemamo za to dokaza na takav način. Jeli, to je došlo za majku. Iako je hadis da je džennet ispod majčin nogu i on je daiv. Da. Hadis, el džennetu tahte aktamilu mehati, hadis daiv. To bi imam nuko daiv svojom usadu, on je daiv. Ispravno da ima hadis, da je rekao poslanik, idi, kaže, vrati se svojoj majici, kaže, tvoj džennet je ispod njenih nogu. E, to je došlo kod Nesaije, to je ispravno. Ali hoćemo kazati da ako roditelj, Ibn Abbas kaže, kada mu je preselio roditelj, jedan od roditelja, pa je zaplakao, kaže, što plačeš, kaže, imao sam dvoje, kaže, vrata otvorena za džennet, kaže, jedna su zatvorena. Ostalo su još samo jedno. Pa je to, znači, ummet, Allah uzvišeni počastio poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i počastio ovaj njegov ummet posebnom nagradom. I zato se kaže da je stepen ovoga ummeta, sledbenika ummeta poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u odnosu na ostale ummete kao Meka u odnosu na ostala mjesta. Meka je majka. Umul kura, kako nazvate? Li unzira umel kura o men hauleha. Kako uzvišeni Allah spomenuo. I ummet poslanika, znači, ovaj, ima te odlike koje nemaju, znači, koje nemaju drugi ljudi. Pa je imam Šatibi ovdje spominjao ovaj, da su u njem danu poslanik će biti svjedok. A i mi ćemo svjedočiti. Posvjedočit ćemo Nuhu, ali i selam. Doćemo do toga u narednom ajetu. Svaku odliku koju kaže ima poslanik, sam kaže, nasuprot toga mi imamo nešto što šta liči. To je odlič. Iz 30 dokaza je to dokazao. Rahimehullahu ta'ala. Dobro. Gdje smo bili stali? Da je prvo mišljenje da je to bio ičtihad koga? Šta je ičtihad? Okretanje prema Bejtul Makdisu. Da je to bio ičtihad, da je on sobom. Drugo mišljenje je da je poslanik sam imao pravo izbora. Da uradi što želi, hoće vam, i to liči na neki način ovom mišljenju. Ima dodirni tački. I to je odabro imam Taberi. Imamo treće mišljenje što je odabro Džumhur, a to je da je to bila objava. I to je isto. Da je to bila šta? Da je to bila objava od uzvišenog Allaha, azevođer. I da je onda nakon toga došlo do dokida. Isto tako islamski učenjaci se razilaze kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dok je bio u Mekki. Kud se okretao? Pa jedni učenjaci kažu okretao se prema Kjabe. Klanjajući bio je tu, u blizini Kjabe, tu je okretao se. Drugi kažu okretao se prema Bejtul Makdisu za vrijeme boravka u Mekki. I prvi 16 ili 17 mjeseci s odno razilaženju boravka u Medini prema Bejtul Makdisu i nakon toga se okrenuo prema šta? Prema Kjabi. Međutim, ima hadis kod imama Ahmeda od Ibn Abbas.
da je poslanik Al-Saleme klanjao okrenut prema Bejtul Maktisu, a Kaaba ispred njega. Pitam vas, gdje je klanjao? Gdje je morao se tad naći? U Mekki definitivno, neće biti u Jemenu. Gdje se je nalazio? A, pitanje precizno. Klanja prema Bejtul Maktisu, a Kaaba ispred njega. Gdje se je nalazio? Hajde, reci. Šta je nalazio se? U Kaabi. Dobro, fino. Fino, kod jemenskog ugla. Da li imali još nešto? Pa do, fino, ali s koje strane Kaabe je bio? Ja sam rekao da je Kaaba ispred njega. U proširenom dijelu, tamo, gdje onaj polukrug, jeli? Dobro, lijepo. Dalje. Šta je? Na brdo Arefat. Super, lijepo. Dalje. Bojim se da ćemo doći do Bosne, ali eto. Braćo, bio je živ, bio je između jemenskog ugla i crnog kamena. Taj dio, on je okrenut prema Jemenu. A druga dva ugla, jedan je okrenut prema Šamu, drugi prema Iraku. I on kada je klanjao, znači bio je Kaaba ispred njega, on je bio u tom periodu, imamo odgovor da je bio kod jemenskog ugla, to je bio najbliži odgovor. Bio je, znači, Kaaba ispred njega, na tom dijelu, na toj strani Kaabe, gdje god da se okrene naprijed, on je okrenut prema Bejtul Maktisu, a okrenut ujedno i prema šta? Šta? Jer da je klanjao u Mekki kada je bio, da je klanjao prema Bejtul Maktisu, gdje bi njegova leđa bila okrenuta? Kojoj strani Kaabe? Ostaje me kao Ibrahim. Šta ste rekao prije toga? Crni kamen, Ismailo Hidžer, na tu stranu mi leđa okrenuta. Leđa bi bila okrenuta prema Oluku. Znate gdje Oluk Kaabe? Tačno ide u onaj polukrug se odozga spusta. Znači bio okrenut leđima prema polukrugu. Jer to je, unazad je Jemen, a naprijed je gore šta? Šam. Da je tako klanjao. A nije to spomenuto da je tako klanjao. Pa kaže ovdje Hadis ibn Abbas, on je ovdje najprecizniji u svemu, kaže klanjao bi prema Bejtul Maktisu, a Kaaba ispred njega, znači bio je s one strane s koje mi učimo kad hodamo Rabbena Atina Fidunija Hasanatan. Jel u redu? Ako prihvatimo Hadis koji je došao u tom pogledu. Taj dio tu gdje se uči, taj dio je bio znači da bude ispred njega Kaaba, tako je klanjao, tako je došao Hadis ibn Abbasa i to je po svemu sudeći najispravnije. Da je tako klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. Ovdje imamo dalje pitanje da je uzvišeni Allah azza ve dželle promjena Kaabe, zašto je bila i kako je bila i ko se je time htio pridobiti, to sve pitanja oko kojih su islamski učenjaci razilazili i to je sve ičtihad. Nema za to znači ništa jasno od poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Neki učenjaci kažu da je Kaaba bila kibla ranijih poslanika, svih, da se okretali prema toj strani. U ovom hadisu je, ovom ajetu je dokaz da postoji u islamu nešto zove šta? Dokidanje propisa. U redu. I mi smo o tome govorili opširno u 75. predavanju. Prije nekih 20 predavanja govorili smo o tome, o dokidanju smo govorili opširno, pa nećemo o tome ponavljati. I prvo što je dokinuto iz Kur'ana je ovo, pitanje Kaabe. To je prvo što je dokinuto, to smo spomenuli i na onom tamo predavanju, koliko se sjećam, ranije nekada. Dobro, je li ovo dokidanje bilo dva puta ili jedan put? Dva puta. Dva puta. Ima drugo mišljenje. Ako kažemo da se okretao poslanik u Mekki prema Bejtul Maktisu, onda je bilo jedan put. A kažemo da je u Mekki bilo prema Kaabi, pa onda prema Bejtul Maktisu, pa onda se vratio nazad, jel tako? Onda bi to bilo, ponekad može određeni propis biti dokinut više puta, kao recimo muta brak.
promjena muta braka, o tome smo govorili, znači ovaj, uglavnom ono što je završeno bez razilaženja među ehlu sunnetom je da je to zabranjeno, znači da je to dokinuto. I ovom hadi, ajetu je dokaz da dokidanje smo govorili da samo da je ehlu sunnet složeno, samo jedna mala skupina iznimno nekako mišljenje koje nema nikakvu težinu, kažu da toga, znači da ne može biti znači dokidanje. U ovom ajetu je dokaz da Kur'an može dokinuti sunnet. Da Kur'an šta može dokinuti? Ko će mi kazati kako je to dokaz? Okretanje prema Bejtul Makdisu, ima li u Kur'anu da je to kibla? Je li nekad neko uspio pročitati ono u Ramazanu kad čitamo hatmu i ono? Jeste uspjeli naći negdje ajet koji govori o okretanju prema, i okreni se prema Bejtul Makdisu, Mesdžidu Al-Aqsa? Znaš? Ne. Okretanje prema Bejtul Makdisu došlo u sunnetu. Je li u redu? A okretanje prema Kabi je došlo gdje? Kur'anu. Pa je Kur'an dokinuo šta? Sunnet. I oko toga nema razilaženja među islamskim učenjacima. Kao što je poslanik sa osvijem, kada je bio onaj sporazum na Hudejbiji, dogovorio da budu vraćeni svi koji dođu šta iz? Pa je onda uzvišen Allah rekao, kaže, fela terđio hunne ila kufar. Nemojte ih vraćati mušecima nazad. Žene. Pa je dogovoreno nešto sunnetom, a derogirano čime? Kur'anom. فَلْآنَ بَاشِرُهُنْ Sada se može sastaviti sa svojim ženama. Kur'an dozvolio. A ima li u Kur'anu da je zabrana prije toga da je bila u Kur'anu? Nema. Iako neki učinjaci kažu ovo ne radi se o dokidanju, doćemo do toga kad budemo govorili o ajetima postenša. Uglavnom, dokaz da Kur'an dokida šta? Sunnet. Da Kur'an dokida sunnet. Isto tako primili su vijest jednog čovjeka koji je došao, kako je došlo u mjesto do Kubao i po njemu radili, iako je okretanje znači, bilo poznato ovaj prema jeli, Bejtul Makdisu, pa su promijenili sve to, iako je došla vijest jedno od jednog čovjeka. U ovim pričama što se tiče kibla je dokaz da čovjek, ako ne zna za dokidajući dokaz, on radi po onome što zna. I njegov postupak je ispravan. Za razliku od učenjaka koji kažu ne, promjena je, dok je promjena došla i to obuhvata i njega, iako nije šta? Iako nije znao. Gdje ovo dolazi do izražaja? Šta je ovo bitno? Ja nisam znao, u svakom slučaju nemam grijeha, nisam znao da je to dokinuto. Ali gdje dolazi do izražaja? Dolazi do izražaja u slučaju kad se obave ibadeti u stanju kada je dokinuto i posle toga obaviš određene ibadete i saznaš za dokidanje jesi li dužan da ponoviš te ibadete ili nisi. Oni koji kažu on obožava Allaha shodno onome što je znao i on nema druge obaveze, on ne mora ponavljati. A onaj ko bi rekao da je drugačije, on morao sve te ibadete, on nema grijeha, ali bi morao sve te ibadete šta? Nadoknaditi. Tu je razilaženje, tu se samo znači vodi ovaj razilažem jel među islamskim učenjacima. Kao recimo, vladar smijeni svoga namjesnika. Postavio nekoga za namjesnika i smijeni ga. I dok dođe vijest do njega da je on smijenjen, on je izdao tri presude. Šta je s tim presudama? Jer on kada je presudio, on nije šta bio više, nije namjesnik, gotovo tvoje više nije validno. Šta ćemo s tim presudama? Ispravno je da te presude uzimaju hukm i propis kao kada je imao znači, pravo da sudi. I tako znači brojna druga pitanja ali, koja se tiču, ti opunomoćiš nekoga da nešto uradi za tebe i uzmeš mu pravo punomoći, ali on u tom međuvremenu već nešto uradio, sklopio ugovor u tvoje ime i dođe onaj i kaže, evo ja sam dogovorio, kaže ne, kaže ja sam poništio punomoć, kaže on, nije to on imao, to je kasnije došlo, šta ćemo s tim ugovorom koji je sklopljen u tvoje ime, ide. Vidite kako se mogu pitanja tako vezati jedna za druga. Ovaj uvijek može znači nešto naći što je ovaj žena bila imala status robinje.
i oslobođena. I nije znala da je oslobođena. A klanjala namaze. Klanjala bez mahrame. Jer ona nije kao slobodna. Ona može klanjati bez mahrame. Tu nema razilaženja među ljudima. To su Hasan al-Basri samo rekao da mora imati pokrivenu glavu. Ostali, neki kažu, mustehab kao ta da je pokrije, međutim, nije obavezna. I klanjala pet namaza i kaže ovaj, kaže, e, ja sam kad je tebe juče oslobodio. Nisi sad slobodna žena, udaj se, živi svoj život. Mora li on te namaze ponoviti? To je pitanje kako pristupiš pitanju. Kako pristupiš pitanju, je li tako? Sodno razvijel. I takvih je pitanja, znači, mnogo, je li tako, koji se vežu. A, čovjeku namazu. Irhamukallah. Čovjeku namazu, nema odjeće, dovoljno nije pokrio stidna mjesta. Pokrio je nešto, nije sve. I u namazu dođe odjeća. Kad neko ide, nosi ogrtač, džube, ogrnu ga, mora li on sad ponoviti namaz iz početka? Ili dovoljno da nastavi? Razilaže mi džulama. Ima Malik i Šafija, kažu, ne mora. Ima Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, kaže, mora. To je znači razilaženje ovaj, jeli, među pravnicima u vezi s tim. Kao čovjek ušao u namaz, tejemumu. Stao, kad na drugom rekiatu čovjek ide i nosi kanister vode. Evo vode. Mora li on sad prekinuti namaz babdest? Isto razilaženje. Ispravno je da ne mora, ali razilaženje među učenjacima je tako poznato. Ovaj. Dobro. Ovdje imamo isto tako pitanje prihvatanje pojedinačnih predaja. Prihvatanje pojedinačnih predaja. Kaber al-Wahid. Prihvatanje pojedinačnih predaja. Pogledajte kako su ovdje prihvatili ovaj. Došao jedan čovjek i promijenio, prenio da je, znači, došao do promjene kible i prenio nešto i ljudi su to prihvatili. I tako je bilo cijeli poslanikov život i nakon njega uvijek je izlazio jedan čovjek, iziđe negdje i poziva ljude. Ovo govorimo zato što ima jedno mišljenje koje nema nikakvu težinu, koje je batil. Znači, nema, apsolutno se ne smije spominjati kao mišljenje koje bi moglo u nekom kontekstu biti ispravno. I kako ne može biti ispravno? A to je da se pojedinačni hadisi ne primaju u akidi. Akaid muslimana i kažu pojedinačni hadis koji nisu prenešeni mutevatir ovaj, putevima, ne mogu se prihvatiti u akaidu. Samo Kur'an i mutevatir hadisi. A mutevatir hadisa možeš u jednu malu skriptu sastaviti lako. Ovaj. To znači kada bi danas odlučili Kinezi da prime islam. Kažu Kinezi, gotovo je, mi smo stvarno, gledajući ono preko televizije, sve, to je, hajte vi nama, pošaljite muslimani nekoga, mi ćemo izaći na jedan trg da nas pouči, oni bi nama kazali, morate poslati 40 ljudi da budemo tevati. Jer ne može jedan čovjek donijeti nam šta, akidu, ubjeđenje, jedan nam čovjek priča kako da vjerujemo u Allah. Mi to ne prihvatamo. Nego mora biti šta? Mora biti mutevatir. Poslanik slao negdje 40 ljudi. Kad su ljudi išli da podučavaju plemena, jesu li podučavali samo fikskim propisima ili akaidskim? Valah ti ne vredi fik bez akide. To je znači prazno. Prvo o čemu te treba poučiti jeste da vjeruješ u Allaha i u sudnji dan, i u meleke, i u knjige. Kako da vjeruješ? I onda nakon toga te uči propisima. Je li to poslanik kad bi slao nekoga u Jemen, kad bi poslao Aliju ili Ebu Musaja Lešarija i tako dalje, rekao, idite još nek ide 40 ljudi sa njim ili 30, da vas ima jedna grupa da ljudi prihvate od vas akaid? To nije bilo poznato kod prvih generacija. I to je ono što su, to su Mu'tezile oživile i zato im imam Šafija na to odgovarao i imam Ibn Hazmi, tako da li srušili to ubjeđenje. I to je danas mišljenje podupro jedan džemat koji se zove Hizbu Tahrir. Jeste čuli za njih? Bolje vam. Hizbu Tahrir, koji to mišljenje? Ne, pojedinačni hadis, dobro, hadis kod Buharije. I umet se složio da je ispravan. Nek se slaže koliko hoće. Umet hadise ne može prije to akidu. To rekao neko od učenjaka, tako govorio. Kažu, nije mutevatir. Znate što je mutevatir hadis? Hadis koga u svakoj generaciji prenosi tolika skupina ljudi, kolika razilaženje, tolika skupina ljudi da je nemoguće da se slože na istini. U generaciji, recimo, ashabi, svakako, u generaciji tabina prenijelo 70 ljudi.
Jedan iz Kufe, jedan iz Jemena, treći iz Hidžaza, četvrti iz Iraka, peti iz... Razbacani, nemoguće da se složu na čemu? Na neist, to je nemoguće. Pored toga što su poznati kao povjerljivi i tako dalje, iako nije kod motivatora, uvijek da uvijek mora biti u potpunosti povjerljiv, jel tako? I složili se, znači oni na nečemu, nemoguće da izmisle to. E to je tevatur, to je mutevatir. I zato je sav Kur'an je šta? Mutevatir. Ok, toga je nemoguće, znači, kažu tako i hadis. Kažu ovi moraju biti, u akidi moraju biti šta hadisi? Mutevatir. Dobro. Hajmo se poslužiti njihovim pravilom. Hajmo njihovim pravilom srušiti njihovo pravilo. Oni kažu mora biti mutevatir, dobro. Vi ste kazali da mora biti šta? Mutevatir u akidi. To što ste kazali, to je akida. Da moram imati mutevatir da prihvati u akidi, to je samo šta? Akida tiče se akide. Donesi mi 40 dokaza iz Kur'ana ili mutevatir sunneta da to tako treba. Jer ja ne prihvatam šta? Ne, iz Kur'ana ne, iz Kur'ana ajet mi daj. Ali 40 mi moraš hadisa donijeti, mutevatir da budu, da bi ja prihvatio šta tvoje? Jer ti si uspostavio pravilo u akidi. A u akidi se ne prihvata nego šta? Šta? Bo? Daj mi ajet ili daj mi hadise mutevatir. Ništa. Sam je sebe ugušio. Ne može to dokazati nikad. I druga stvar, braću. Pitanje tevatura, mutevatir hadisi. Šta su mutevatir hadisi? Da u svakoj generaciji prenosi šta? Po jedna skupina. U redu. Hajmo ovako uzeti. U generacija ashaba prena jedna skupina 70 ashaba men kezebe alejje muteamiden ferete bavuje makadehu minen nar. Hadis od najpoznatiji mutevatir hadisa. Prenosi ga, kažu, oko 70 ashaba. Posle toga u tabina prenosi odma možeš uduplati broj. Od tabi tabina još više. Uvijek se lanas prenosi šta? S naviše grana kada ide dole. I na kraju to zabilježi se Buharija. I Muslim, i Nesaj, nije bitno ko. Taj sam mutevatir gole, na kraju se na šta sveo? Na pojedince. I nema mutevatira. Ja kažem, Buharija, ti stvarno Buharija, to bez daljeg. Nije, ne može, ko bi bio Buharija ako neće biti ti, jel u redu? Ali ja to ne mogu prihvatiti od tebe, evo, Abdillah, Allah te poživio, zato što to nemaš još 70 ljudi sa sobom. I opet smo mutevatir sveli na šta? Na? Pojedinačni hadis. I hoćeš za svaki taj hadis naći 40 hadijskih zbirki koji su ga zabilježili? Nećeš. I opet nema mutevatira. Pa se opet samog sebe ugušio. Tako, i to je tako, kad čovjek promaši put kojim treba da ide, onda samo upada iz belaja u belaj. Ne može nikada ostati na džadi. Tako da je to mišljenje, znači da treba mutevatir, da mora biti u akidi. Hadis vjerodostojan, ulema se složila na njemu, došao u akidi, prihvatiš i radiš po njemu kao pitanje propisa. Znači, nema nikakve razlike u tom pogledu. U protivnom, mi nećemo znati. A da je naš poslanik, sa osam, najbolji poslanik. Ima li u Kur'anu da je poslanik, sa osam, najbolji poslanik? Ima li u Kur'anu da će imati šefat na sudnjem danu? Ima li brojne muđize koje je spomenuto, nećemo znati za njih? Nećemo znati za opise meleka, dženneta, džehennema, mnoge to opise nećemo znati. Hoćemo li znati da imaju desterica koja ima obradovan džennet? Hoćemo li znati da ima poslanik sa osrme svoj haud, svoj izvor na sudnjem dan? Hoćemo li znati da je olovka sve zapisala? Hoćemo li znati da je Allah zabranio zemlji da nagriza tijela poslanika? Hoćemo li znati da ima nešto zove mi'rađ? Ima li u Kur'anu mi'rađ? Dobro, mogu ono reći za oko neke, oko ovih stvari, imamo tevatir hadisi. Ali oko neki definitivno nemaju. Hoćemo li znati mnoge preznake sudnjeg dana? Pojava Mehdija, pojava Deđala, pojava Isa alejhi selam, ako kažemo da Kur'an nije jasan u tom pogledu. Mnoge te stvari nisu došle u Kur'anu, a neke od njih nisu došle u mutevatir hadisima. Tako da bi dosta toga, znači, od islamskog vjerovana bilo, znači, ugašeno jednostavno. Tako. Međutim, ja sjećam kad sam jednom profesor, nešto je tako on pričao, i rekao, kaže, ne primaju se nego mutevatir hadisi. Ja mu kažem, profesor, rekao, onda su, rekao, tri četvrtine, rekao, onda je jedna četvrtina naše akide
otprilike zamrznuta. Nema je. Akidu predaje. Predaje akidu 40 godina. Gleda u mene, gleda, kaže, jeste, kaže, ali šta ja mogu? To je bio njegov odgovor. Kaže, jeste, ali šta ja mogu? Ne možeš ništa, profesor. To je to. Ti sam se presudio. Ako si ti spreman da kažeš da je jedna četvrtina naše akide, ili desetina, ili stoti dio akide, nije bitno, blokiran, harp jedan ne fali u akidi, niti u piku, ni u bilo čemu, harp jedan ne fali u din islamu. Jer to bilo krnjavo. Ništa. Samo što možda mi to ne možemo, ne znamo, ja i ti, ali ima onaj ko zna. Pa kaza da jedna četvrtina akide, da je ovaj zamrznuta negdje, tako, ne možemo raditi po njoj, nema ništa, to je nedaća. I ovom ajetu je dokaz da je Kur'an postepeno objavljena, postepeno spuštan, shodno potrebi, i u tome je posebna, znači, ovaj odlika i korist, dok uzvišeni Allah nije upotpunio vjeru. Ali ome kmeltu lakum dine, komu et pemtu alaikum ni'meti, wa raditu lakum l'islame dina. I Allahu pripada istok i zapad. Istok i zapad, znači sve je njegovo, ono što između toga okreće ljude gdje hoće, naređuje im da se okrene kako on želi, te barake od tela. A nije to, znači, izbor, jeli, izbor ljudi. Jehdi me ješao ila sirati mustaqim. I ovome je naznaka da je poslanik upućen na ispravni šta? Upućuje koga želi na pravi put. Znači da je poslanik na tom siratu mustaqimu i svi oni koji ga slijede. A siratu mustaqim je, braćo, put koji spaja dvije tačke, najbliži put koji spaja dvije tačke. Imate jednu tačku ovdje, jednu tačku ovdje. Samo jedan put spaja te dvije tačke najbliže. Može to biti vamo nešto ispod, iza. To može. Ali jedan je put koji spaja te dvije tačke, a najbliži. I koji nema u sebi nikakvih onih krivina i ovaj, nego rava. To je sirat. I zato ima sirat jedan, nema drugi. Sirat je to i spaja, znači, te dvije tačke. Pa je uzvišen Allah za džel uputio, znači, na našeg poslanika, sa osvrme, na pravi put, a time ujedno uputio šta i? Šta je bilo kada je poslaniku, sa osvrme, ponuđeno na mjerađu? Šta mu je ponuđeno? Mino, vino i? I šta je bilo? Uzeo mlijeko. Da je rekao da si uzeo šta vino, zalutao bi tvoj. Znači, umet nije zalutao, umet je sa poslanika. Slabi smo, ovakvi smo kakvi jesmo. Slabost je vidna naša. Međutim, slabost koju ti imaš, tu materijalna i tjelesna i tako dalje, ne znači slabost ovaj uvijek imana i vjerovanja uzvišenog Allaha. Možda se nekad iz te slabosti rodi vjerovanje i snaga koja će biti sutra svjetlo da povede čovječanstvo ka hajru i prosperitetu, a ne da bude ovako, da tone i da umire i tako dalje. Pa je uzvišeni Allah gledao ljudska srca prvenstveno, da, gleda on i ovaj, njihova djela, svakako, ali ako su srca zdrava, popravit će se njihova, znači njihova stanja. Oni stvoritelja te barak da popravi stanje umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, da nas učvrsti i da nas spoji sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme i njegovim ashabima i tabiinima u džennetu. Allahu ta'ala ala. Allahu, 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 Allahu.